Poštovani gledalci, assalamu alaikum. Zehrudin Efendija Hadžić, glavni imam Međlisa Islamske zajednice Jajce, je naš i vaš gost u emisiji Uvjeri najljepšoj. Zehrudin Efendija, assalamu alaikum, dobro nam assalamu. došao. Assalamu, bolje vas našao. Kako ste nam? Dobro, kako ste vi, svako dobro. Hvala također, evo drago nam je da se ponovo vidimo prije 15. dana. Evo poštovani gledaoci, da kažem da sam kao hedio dobio novu knjigu gospodina Hadžića, I danas ćemo, ako Bog da, evo, govoriti o jednoj temi. Probrao sam upravo iz ove knjige kaže tri principa za duševni mir. O, ništa nije slučajno. Ni ono što govorimo, ni ono što radimo. Tako. Prije nego što spomenem ovu temu, uh, iskoristit ću priliku, dakle, evo, zahvalio sam vam se na knjezi na Hediji, zaista lijepa knjiga, preporuka našim gledalcima, ali sam vas tio pitati prije nego što obradimo, da tako kažem, ovu temu, uh, novosti iz Međlisa Islamske zajednice Jajce. Kada smo imali emisiju Razgovor s povodom, govorili smo malo o in Vakuf, naše manet, ali projektu. Dokle je to došlo, kako je, šta se sve uradilo tada? To je bilo prije o, godinu i pod dvije godine. E, mi smo planirali da završimo unutar dvije godine. E, već nam se bliži taj rok o, zatstani cilj. E, Projekat je bio malo obširniji u kontekstu da se uradi kaligrafija džamije. Kaligrafija džamije je na esmi sultanije i moram da kažem da to čuju i vide zapravo da čuju da da dođu i da vidi ovaj na, naši gledaoci slušaoci radija televizije 5 televizije 5 da je jedina džamija u Bosni i Hercegovini neka sam ja to govorio subjektivno da je jedina ženska džamija po žensko koja ima žensko ime u Bosni i Hercegovini a nije bila ali ja sam to govorio da ipak bude je, ima još ovaj džamija i u, u Bosni i Hercegovini sad ima ali prije sam govorio da je jedina, Aha. nije bila ni prije, a sa imenom žene. Sada je jedina džamija u BiH koja ima posebnu kaligrafiju. Zapravo, kaligrafija, kaligrafiju čine ajeti o Hazreti Marijeme. A to smo uvažili tim koji je predlagao sa profesorom Harisom na čelu da tako bude zbog toga što smo htjeli da pošaljemo poruku da je jajce mjesto dijaloga mjesto komunikacije u kontekstu Hazreti Marijeme, da, da. Svete Marije. I onda je cijeli ambijan džamije od tepiha plave boje, koja je boja kraljeva, a Jajce je bosanski kraljevski grad u Bosni i Hercegovini. Da pošljemo tu poruku, naravno, tu su Ajeti Tevhida i Hlas prije u, u, na, na sofama, prije ulaza u džamiju. Da pošljemo tu poruku o, o dijaloga i konteksta jajca Bosne i Evrope i svijeta. Da smo mi različiti u različitim vjerama i nacijama, ali ipak smo svi ljudska bića. I do ovog momenta smo uspjeli završiti džamiju i popraviti krov, kaligrafiju i okolo. Ostaran je, kako smo je mi nazvali, bosanska kuća. A i džamija, i kuća, i šadrvan, i mezarja, sve je, i zgrada Mežlisa, sve je nacionalni spomenik. I mi smo u ovom momentu završili malo više od pola projekta, Naravno da o, sada posle Ramazana ako Bog da planiramo početi sa izradnjom Boske kuće. Već smo dobili donaciju posebnog kamena plivita koji je, se mora ispoštovati kao nacionalni spominik od strane mjestne zajednice Divčani, općine Ko, koji su rušili jedan objekat pa ćemo to iskoristiti i naravno očekujemo donacije od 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 vlade SBK i od općine i poslije Ramazana nastavljamo da završimo projekat ja se nadam ako Bog da ćemo završiti ovu bošanska kuću do a, do do a, septembra ove ovaj godine. Da, septembar, oktobar, dakle to je to otprilike period kada počinje i nova sezona na televizijama, pa iskreno se nadam da ćemo imati priliku Nadam se ja da da pokazati, da, kajem, da, je da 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 Kao što rekao, evo u samom uvodu uh, za Hrudin Efendija, listajući vašu novu knjigu Svjedoci, uh, svjedok kazivanja, jeli, uh, našao sam jednu temu koja mi je onako po naslovu privukla jeli, pažnju, a to su tri principa za duševni mir. Negdje pre, pred kraj uh, vaše knjige. Uh, koja su to u stvari tri principa za duševni mir? Svi nekako tražimo taj duševni mir u današnjem vaktu, pa... Ma nekako sam kazao nekad davno nekoj emisiji da mi živimo ovaj život koji je život uh, neprincipijelnosti, život neprivatnosti, neprijatnosti i ljudi se u Svi mogu doći svoje ciljeve kada je u pitanju karijera, kada je u pitanju bogatstvo, novac, kada je u pitanju ovaj kako se kaže zine, ukrasa ovoga svijeta. Međutim sve to čovjek može da ima, a najčešće ljudi nemaju taj duševni mir. Ne mogu da postignu taj smiraj koji je potreban čovjeku 21. stoljeća razmišljući o tome, on sam evo, istraživao i pisao na tu temu i tamo sam kazao da postoje u osnovi tri, tri ova principa ili tri stvari koje nam mogu pomoći da pronađemo taj neki duševni mir. A jedan, zapravo prvi je da čovjek pronađe unutrašnji mir, jer kad pronađe unutrašnji mir, onda može da ima zadovoljstvo. I mnogi traže taj unutrašnji mir sa sa raznim kako da kažem med ili raznim momentima u životu kako bi se isključili iz ovog svijeta kako bi se isključili iz realnosti jer ljudi ponekad ne mogu podnijeti svoju realnost kad smo u blagodatima dobro je kad se iskušenja počnu onda čovjek ne može da podnese ta iskušenja i onda bježi iz te realnosti čak može biti da i ni u nekom iskušenju ali ga život odvede da nije svjestan života na ovom svijetu, da nije svjestan svoje uloge, šta je suština života, koji mu je cilj. Jer kako oni no kažu da danas mladi hoće da budu oslobođeni svega, da nisu vezani ni za šta. A onda mi kažemo ponudimo vjeru, religiju. A i sama riječ religija je u stvari vezivanje za nešto. Da, da. Samo što je ovdje kod ovoga kad mi ponudimo vjeru mladima, da da se pronađu u svojim životima, da da nađu taj mir za mlade posebno, za sve ljude, za, za mlade. A onda mi nudimo, zapravo mi nudimo, Bog dragi nudi nešto što je transcendentno. E, vezivanje za, za Allaha Đal-Šanuhu oslobađa svi drugi vezivanja. I na taj način mladi mogu da postignu taj svoj cilj da budu, budu slobodni. Zapravo najveća sloboda jeste da, da, da se vež, vežimo za a, ideju tevhida jednoće Allaha Đal-Šanuhu. E sad, e, oni koji e, nisu unutar toga, pokušavaju da postignu unutrašnji mir tako što bježe iz realnosti, koriste, kao sam kazao, razne medikamente, koriste razne situacije i momente kako bi se isključili i bili sretni. Čak Kur'an ne koristi termin sreća. Kad sam kazao, ona je kao posljednji unutrašnji mir, posljednje zadovoljstvo. Kur'an govori o kategoriji zadovoljstva. Zadovoljstvo kada je dobro, tada mi je lijepo. Zadovoljstvo kada je loše iskušenje, da se strpimo i da prihvatamo i jedno i drugo. Drugi, ovo što, što mi kažemo da kako da ostvarimo unutrašnji mir, jeste da svoje vjerovanje ne miješamo sa zulmom. Kako se tu kaže jednom ajetu, da sad uzmem vrijeme da citiram ajet, a to je u stvari taj zulm je definisan da činimo grijeh sebi, da činimo loše grijeh prema drugima, grijeh prema Bogu. Tek kada, kada postignemo a, a, taj unutrašnji mir kroz o, o vjeru, kroz mogućnost a, da se ostvarimo kao vjernici, kao vjerujući ljudi, onda nećemo nositi zulum, nepravdu, ni drugima, ni sebi, ni dragom Bogu, ni svemu ono što nas okružuje. Tako da vjera, islam, uh, nudi unutrašnji mir uh, kroz vjeru, kroz ono što vjera nudi, a to, to, to su principi uh, Kur'ana, uh, to su principi dove, zikra, fikra, razmišljanja što sam govorio u prošloj emisiji sve to čini nas na ovom svijetu jer je neophodno nasučno potrebno da svaki čovjek u svim ovim konfuzijama, iskušenjima, belajima ostvari svoj unutrašnji mir. A dakle, to je prvi princip. A, tako je, to je prvi princip. Zapravo to je prva stvar. A ovdje bih kazao da da a, drugi princip jeste da ljudi imaju svoj sta Mi živimo u vremenu, ja sam to tako kazao, iako možda nije ovaj pojam da u vremenu ljudi koji e, nemaju svoje ja, ne u smislu egoizma, ja ja, nego e, nemaju definisan e, svoj stav. Vjetljač, I ljudi su jeste kako se ka, tako se okreću. Pa mi smo svedoci u raznim našim situacijama kako ljudi iz moment iz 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 momenta u moment mjenjaju svoj stav i nije i stid i nije i sram. I onda nekad razmišljam i kažem, dragi Bože, pa u redu, kad ljudima dođe do momenta da je u pitanju o, posao, iako ti koji misle da je u pitanju posao strah, da će izgubiti posao od šefa, od ne znam, strančko, stranke i tako dalje, oni ne imaju dovoljnu svijest da Allah Đeršanu daje na faku. A da je bereket zavisan od naših pokreta. Na faka je određena i niko neće umrijeti, kako kada je poslanik Ali Salam, sve dok ne istekne njegova na faka, ono što mi Allah odredio. Da, da ima onda faka na ovom svijetu, a rekret je, zavisi od naše kretanja, naše dinamičnosti. I da smo malo više svjesni da Bog daje na faku, a ne neko ili nešto, onda ne bi a, išli u tu krajnost da a, ne imamo svoj stav. Naravno, i taj stav treba da bude na našem uvjeđenju, i to sam govorio u put putu emisiji, a naše uvjeđenje treba biti zasnovano na istini i na pravdi. U poslije vrijeme a, razmišljam a, o, o nekoliko pojmova koji su nama potrebni. Prvi je pravda pravda iznad svega, iznad ljubavi, iznad poznanstva, nećeš iznad vjere, ali da budemo pravedni u našim odnosima u porodici, u zajednici, u džematu, u mjestu, sa komšijama, sa ljudima koji se okružuju, u poslovnom ambijentu, sprem poslanika, podanika, tako dalje. Zatim oprost. Mi tražimo od Allaha oprost da bi nama Allah oprostio i mi treba da praštamo, da budemo milostivi. Ako je Allah sam milostan, sve milostan, I naravno, treći je iskrenost. Nešto što ne možemo vidjeti, ne možemo uh, nikako prozrijeti, a što nas čini ljudima da budemo uh, u svojim životima iskreni. Uh, tako da, ovaj, uh, onaj koji ima stav, ljudi koji imaju stav su ljudi koji u svojim životima nikada uh, ne sveoće uh, laž. Nisu svjedoci lažima, ne govore laž. Ono ima tamo, opisuje se i o tome sam nekako govorio, to je tako lijepo izraženo u ajatima ibadu Rahman, Robovi Milosti Bogu, la ješhedune zure ne nisu svjedoci, evo sve svjedo knjiga, nisu svjedoci a, onome što je zur, falsifikat, laž, što je prikriveno, a, istina prikrivena, uh, na drugi način. I uh, meru, uh, bi lagvi meru kirama, kada se nađu u momentima ili prolazi u situacije u kojima je a, nešto što je nečasno, što je nepošteno, što je nepravedno, što nije iskreno, sa čemu sam opet govorio, meru kirama, Prolaze dostojanstveno. I oni koji imaju stav, imaju dostojanstvo. I imaju doste, dostojan život čovjeka na ovom svijetu. Kada je riječ o, o stavu, evo, ka, kazali ste otprilike na čemu ga treba temeljiti i koja mu je osnova, jeli, a, da li postoji tu, da kažemo, neka mala zamka a, s, imati stav i tvrdoglavost? E tu, a, ka, kao što postoji između strpiti i trpiti. Jedno je strpiti i to preporučuje se na, nama muslimanima i svim ljudima. Čak se sad kažu eksperimenti istraživanja da zbog ljutnje, zbog nestrpljenja i mnoge druge bolesti se pojavljuju u čovjekom organizmu. E sad, ovdje postoji granca u obeširi sabirin. Allah što kaže, a, one koji iskušenja ne. razne ajete, a, a, ti obraduj strpljivi. Obraduj one koji mogu biti asabiru inda sadmetil ula, da je strpljenje pri prvom udarcu. Strpljenje ali postoji ranca između strpiti se i trpiti. Kad se trpi, onda je to grijeh. Čovjek čini grije sebi. A, ako trpi zajednica, a on kao sabura, onda ponovo čini grije i zajednici. Onda je to još više. E kod ovog momenta, stav i tvrdoglavost. Kad dođe na granicu da čovjekov stav, ma koliko, ma kakva bila istina, pravda, ugrožava druge, nameće se drugima kako na no karu gdje počinje pravo drugog, tu prestaje moje pravo onda čovjek treba da ipak svoj stav koriguje, princip. Naravno, ako nije u pitanju onih 5-6 osnovnih prava, pa pitanju život, metak, porodica, čast, vjera i razum. O, čovjek ipak treba da iz momenta u moment, ali osnovne a, stvari u životu, a, princip istine. Ne možemo da, ako smo na, na, na principu stavu istine, da zbog okolnosti kažemo da da ne budemo da kažemo da je to nešto što je neispravno da, da je laž i da uh, kako da kažem kako, kako, kako ste vi kazali kad puhne vjetar da se, da se mi onaj kako vjetar puše mi se okrenimo i tako dalje. Da. Treći princip odnosno treća stvar je kada govorimo o duševnom miru jeste naći mjeru. Kako je naći? Šta je mjera? I, ima ono kažu mjera je vjera, vjera je mjera. Uh, danas evo živimo to vrijeme kajnosti. I svaka krajnost je o, o, nešto što nije dobro za čovjeka, što je čak, evo mogu da kažem, i grijeh. Krajnost u dobru, kako ono kažu o, i u hodisu Salama, ne pretjerujte u vjeri, jer će vas vjera savladati. Čak ni u dobru onaj, ne trebamo pretjerivati, treba imati mjeru, kamo li u nečemu što je, što je ili loše. Mjera je, mi smo umetan vasetan. mi smo umet uh, sredine poslanika, ali se nam umet koji mi pripadamo muslimani, muslimani smo umet sredini. Znači, mjeru u životu u stvari znači imati ravnotežu. A imati ravnotežu u životu znači moći prihvatiti stvari koje nas se u životu. E opet to hadis pegambera i salama, vjernik je uvijek na dobitku. Kada ga zadesi dobro zahvali, ima nagradu. Kada ga zadesi zlo, loše iskušenje, strpi se, ima nagradu. Kako naći mjeru u, i u dobru i u zlu? E to je, ponovo se vraćamo na zadovoljstvo. Zapravo, i ovaj je princip mjeri, umjerenosti. Kad mi uh, prihvatamo stvari, onda prihvatamo šesti imanski šart. A šesti imanski šart je vrhunac. Vjerujemo mi u Allaha, poslanike, meleke, da, da. sudnji dan, onaj svijet. Ali sudbina koja se tebi dešava, kad je dobro alhamdulillah, kad je loše iskušenje, e, to, e, to je, o, kako da kažem, vrhunac vjere, vjerovanja u sudbinu, prihvatanja sudbine. Ako imamo vjeru, to jest mjeru, možemo da prihvatamo sudbinu i da prihvatamo sve stvari oko nas kakve jesu i dobre i loše. Na kraju još jednom, dakle, tri principa za duševni mir. Tako je. Untrašnji mir, zadovoljstvo. Princip i stav, dostojanstvo. I, a, način, mjeru. Nači mjeru, ravnoteža, prihvatanje stvari. Puno vam hvala na ovom zaista zanimljivom razgovoru i na ovoj, da kažemo, poprilično neobičnoj, ali lijepoj temi. Hvala vama još jednom put, hvala na pozivu i hvala porovno na tome da vas Bog dragi poživi, da vam podari lijepu sudbinu i puno ovakvih hajlijih projekata i za Ramazan i mimo Ramazana, a vi ih imate. Amin. Amin. Hvala još jednom, poštovani gledalci, sa nama je bio glavni imam Međlisa Islamske zajednice Jajce, profesor Zahrudine Fendija Hadžić. Vama hvala za pažnju i vidimo se ako Bog da u sljedećoj emisiji.